Bolje je stanje u bezbednosti, ali je povećan broj saobraćajnih nezgoda u prvih 9 meseci ove godine na teritoriji Srema. Čulo se na konferenciji za medije u policijskoj upravi Sremska Mitrovica. U prvih 9 meseci 2023. godine registrovano je ukupno 1756 krivičnih dela, manje za 66 u odnosu na 2022. kada je u istom periodu bilo 1822 krivična dela. Ukupno je registrovano 1756 krivičnih dela, što je za 66 manje nego 2022. u istom periodu. U oblasti suzbijanja opšte kriminaliteta registrovano je 77 krivičnih dela manje. Oblast opšte kriminaliteta je ona oblast koja u najvećoj meri izaziva pažnju i pozornost naših građana, a i najčešće proizvodi posledice po njih, jer su to najčešće krivična dela protiv života, tela ili imovine. U kontrolama saobraćaja usmerenim na otkrivanje saobraćajnih prekršaja sprovedeno je 10 lokalnih akcija, 8 međunarodnih, 8 centralnih i 2 vanredne. Život je na putevima Srema izgubilo 13 osoba, dok je lane 24, a saobraćajnih nezgoda je za 43 više, čemu doprinosi veliki intenzitet saobraćaja. Srem je ogromno tranzitno područje i preko 75% od ukupnog broja saobraćajnih nezgoda izvršenih na području Srema izvrše ljudi koji nisu sa područja Srema. Ta okolnost dodatno usložava bezbednost saobraćaja na području Srema. Odeljenje za vanredne situacije je do septembra imalo za trećinu manje intervencija nego u istom periodu prošle godine, ukupno 897, od toga 717 požara. 254 požara su bile na građevinskim objektima. Otvoreni prostor 531 požar i saobraćajna sredstva 111. Najveći procenat ovih požara u građevinskim objektima u individualnim domaćinstvima jeste u periodu proleće i jeseni, kada se u seoskim domaćinstvima gaje ovi mali pilići ili prasići ili tako nešto, znači one sijalice koje naprave problem. Na početku godine fokus rada policije bio je na smanjenju krivičnih dela, smanjenje saobraćajnih nezgoda i ublažavanje posledica koje nastaju u saobraćajnim nezgodama, poboljšanje i unapređenje javnog reda i mira sa fokusom na škole i migrante. Beleže povoljnije rezultate, ali će i u narednom periodu raditi kako represivno, tako i preventivno u svim oblastima.